Zdravo svima. Sa tobom System Guru Markets. Počinjemo sa opštim informacijama o kompaniji. Malo dalje ćemo detaljnije proučiti svaki indikator. Ako je potrebno, možete pauzirati video. Pozivamo vas da pažljivije proučite svaki indikator korporacije. Sada ćemo analizirati trenutne fundamentalne pokazatelje kompanije Criteos, a ticker CRTO. Pregled je zasnovan na informacijama od 15. aprila 2025. Prema klasifikaciji Guru Markets društvo Criteos AR pripada pod kategoriji Advertising. U proceni učestvuje 50 organizacija, što je veoma reprezentativno. Pogledajte tabelu porudžbina na kraju videa. Ukupno za kompaniju 8 od 10 bodova. Prosečan rezultat za podkategoriju 1,8 bodova. Ako pogledate veoma široko, u okviru celokupne američke berze u celini, možete vidjeti da je prosečan rezultat za celo tržište u zbiru 1,9 poena. U odnosu na ocenu kompanije od 8 poena Criteos AR. Upoređujući kretanje cene akcija kompanije Criteos i preduzeća podkategorije, vidimo da su u proteklih 12 meseci akcije kompanije Criteos pokazao dinamiku od minus 20%. Protiv promjene cena u podkategoriji minus 23,5%. Ovo ništa jasno ne ukazuje, ali ovu činjenicu je neophodno uzeti u obzir. Tržišna kapitalizacija korporacije Criteos AR procenjena na 1,52 milijarde dolara. Sa kapitalizacijom podkategorije od 90 milijardi dolara. Criteos AR ima učešće od 1,678% i jedno je od malih preduzeća u podkategoriji. Bilansna kapitalizacija kompanije je procenjena na 1,05 milijardi dolara. A kapitalizacija podkategorije je 26 milijardi dolara. Criteos čini učešće od 4,018%. Upoređujući udeo razmenske i knjigovodstvene vrednosti vidimo sljedeće. Zauzeti deo Criteos AR u podkategoriji pri proceni tržišne kapitalizacije iznosi 1,678%. Knjigovodstvena vrednost iznosi 4,018%. Što je za 139% više od udela tržišne vrednosti. Procena tržišne i knjigovodstvene vrednosti preduzeća u podkategoriji dobro, 1 bod. Finansijske obaveze kompanije iznose 1,05 milijardi dolara. Finansijske obaveze do bilansne kapitalizacije iznose 10% kapitala. Rezultat na dugove preduzeća dobar minus 1 bod. Odnos berzanske vrednosti preduzeća i dobiti iznosi 13,7. Prosek u podkategoriji je 30,6 i to je za 55% niže nego u podkategoriji. Procena tržišne cene preduzeća do pokazatelja profita u poređenju sa preduzećima u podkategoriji veoma dobro, 2 boda. Profit za posljednjih 12 meseci iznosio je 111 miliona dolara. Očekuje se da će buduća zarada u narednih 12 meseci biti 176 miliona dolara. Što je za 58,4% više nego sada. Ocena projektovanih pokazatelja budućeg profita u poređenju sa u podkategoriji dobar, 1 bod. Vrednost preduzeća prema bilansu prihoda je 8. Prosek u podkategoriji je 1,2, što je za 33% niže nego u podkategoriji. Procena vrednosti berze do pokazatelja prihoda u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji dobro minus 5 poena. Prihod za posljednjih 12 meseci bio je 1,930 miliona dolara. Očekuje se da će prihod od terminskih provizija za narednih 12 meseci biti 3,060 miliona dolara. I to je 59% više nego u ovom trenutku.
Procena očekivanih budućih pokazatelja prodaje u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji dobro, 1 bod. Prodajna marža je 5,8%, sa prosekom za podkategoriju od 3,8%. Razlika između proseka podkategorije i učinka kompanije je 2%. Ocena prodajnih marži u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji dobro, 5 poena. Učešće preduzeća u pogledu broja zaposlenih u podkategoriji iznosi 8,24%. Što je za 104% manje od učešća tržišne kapitalizacije. A to pokazuje neravnotežu u trenutnoj tržišnoj vrednosti preduzeća Quairios, a, verovatno ka revalorizaciji. Iznos tržišnog kapitala za svakog zaposlenog u kompaniji je jednak $432.000, a u podkategoriji je $212.000. Razlika između proseka podkategorije i učinka kompanije je 103,8%. Procena obima tržišnog kapitala po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji podnošljivo 0 bodova. Iznos dobiti po zaposlenom je $31,700. Prosek u podkategoriji je $6,900. A razlika između proseka za podkategoriju i indikatora kompanije je 357%. Procena dobiti po pojedinom zaposlenom u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji dobro, 5 poena. Udeo prihoda za svakog zaposlenog u kompaniji je $550.000. Po podkategoriji $184.000. Razlika između proseka podkategorije i učinka kompanije je 199%. Procena obima prodaje po pojedinom zaposlenom u kompaniji u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji dobro, 5 poena. Obim prodajnih transakcija iznosio je 5,8%, sa prosekom za podkategoriju od 6,6%. Ovo je indikator kratkog stiskanja. Indikator UZ14 pokazuje nivo od 31% za kompaniju Quairios EAD. Dok za podkategoriju ovaj nivo iznosi približno 42%. Tehnički, hartije od vrednosti podkategorije vrednuju se više od vrednosti kompanije Quairios A. Trenutna cena akcija kompanije je približno $27,92. Ciljna konsenzus cena za akcije kompanije je približno $55,74. Razlika između trenutne procene i konsenzus prognoze je približno 100%. Pogledajmo tabelu porudžbina, dostupna je svima minus link je u zakačenom komentaru. Tabela redosleda sadrži sve odluke koje su javno donete ove sezone koristeći referentni sistem ocenjivanja Growth Markets. Pristup tabeli porudžbina je slobodan i otvoren minus link u zakačenom komentaru. Kao rezultat procene Quairios EA, informacioni i referentni sistem ocenjivanja Growth Markets donosi se sljedeća odluka. Otvoreni nalog za kupovinu od $27,93 po akciji. Posao je otvoren jer kompanija ima prilično visoku procenu. Procena preduzeća je izvršena primjenom metodologije procene, Akimskog indeksa. Take profit je postavljen na 31,44. Stop gubitak je postavljen na 24,42. U slučaju da nalog nije zatvoren uzimanjem profita ili stop gubitkom. U ovom slučaju, transakcija se utvrđuje nezavisno na kraju sesije razmene 15. maja 2025. ili posljednjeg trgovačkog dana pre ovog datuma. Ticker, QAD- je protiv teža prodaji trgovine. Video o nalogu za stanje će biti ili je već objavljen na ovom kanalu. Prilikom zatvaranja jednog od naloga minus glavnog ili balansnog. Drugi nalog se automatski zatvara.
Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i što ste koristili informacioni i referentni sistem Geomarkets. Vi ste najbolja publika na celoj planeti.